Osmo poglavlje. Žar za znanjem. Kelima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah je osnova islama i vječnog uspjeha. Nijedno dobro djelo nije prihvatljivo kod Allaha bez vjerovanja u ovu kelimu. Zbog toga su ashabi u početku islama najviše vremena provodili u propagiranju te kelime i borbi protiv neprijatelja istine. Iako su većinom bili zauzeti sa širenjem i propagiranjem islama, ipak su neki od njih dostigli najveće visine u islamskoj nauci. Zato je Allah mudri i objavio ajet: svi vjernici ne treba da idu u boj, neka se po nekoliko njih iz svake zajednice posvijeti učenju vjerske nauke i neka opominju narod svoj kad im se vrati, da bi se Allaha bojali. Sura Tauba, 122. ajet. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže da je ovaj ajet objavljen poslije ajeta koji su striktno naređivali svim vjernicima da idu u borbu i time donio novu regulaciju po kojoj samo jedna grupa iz svake zajednice treba da ide u eventualni rat. Pošto je bilo malo ashaba koji su proveli dovoljno vremena sa poslanikom s.a.v. jer su mnogi izgonili čestim bitkama, Allah svemoćni je udario sa svestranim sposobnostima u učenju islama. Poslije vremena ashaba, islam se proširio na sve strane svijeta, dobijajući na stotine hiljada novih sljedbenika. Ali sljedeće generacije muslimana nisu imale tu univerzalnu sposobnost svojstvena ashabima, te Allah mudri učinio da se različiti ljudi specijalizuju u različitim oblastima islamske znanosti. Tako su muhaddisi trebali da se posvijete sabiranju, učenju i propagiranju hadisa. Slično tome je fukaha, odnosno islamski pravnici, sufije, stručnjaci u zikru i meditaciji, kurra, stručnjaci u Kur'anu, muđahid, gazije na Allahovom putu itd. Svi su oni imali svoju oblast odgovornosti koju su morali posvijetiti većinu svog vremena. To je bilo neophodno za generacije poslije ashaba, jer inače bi veliki dio islamske nauke i znanja pao u zaborav bez povratka. Poslanici, a pogotovo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, su bili posebno obdareni takvim sveobuhvatnim kapacitetom koji normalni ljudi nemaju. Prva priča, lista ashaba koji su mogli dati fetvu. Iako su svi ashabi uz česte ratne pohode i propagiranja vjere učili što više od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ipak je samo jedan određen broj njih imao dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da izda fetvu, to jest legalnu odluku po vjerskom zakonu, još za njegova života. Ta lista je ubrajala sljedeće ashabe: Ebu Bekra, Omera, Osmana, Alija, Abdurrahmana bin Aufa, Ubej bin Kaba, Abdullah bin Mesuda, Muaz bin Djebala, Ammara bin Jasira, Huzeifu, Salmana Farsija, Zaid bin Sabeta, Ebu Musa, Ebu Darda radijallahu anhum. Imati dozvolu poslanika s.a.v. za izdavanje fetve još za njegova života je bila posebna privilegija koja također dokazuje njihovo duboko i pouzdano znanje u islamu. Druga priča, Ubej bin Kab radijallahu an. Ubej bin Kab radijallahu an je bio jedan od najučevnijih ashaba i stručnjak u učenju Kur'ana. Vrlo malo Arapa je bilo pismeno i prije islama i on je bio jedan od tih rijetki. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je diktirao objavljene ajete Kur'ana koje je on zapisivao, a poslije toga i memorisao, te je postao hafiz još za poslanika sallallahu alejhi ve sellem života. Također je imao vrlo veliko razumijevanje Kur'ana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Ubej bin Kab radijallahu an je najveći stručnjak za Kur'an u ovom umetu. Ubej radijallahu an bi redovno proučio cijeli Kur'an u noćnom namazu u periodu od 8 dana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao: Allah uzvišeni mi je naredio da ti učim Kur'an. On mu reče: O Allahu poslaniće, je li to mene Allah spomenuo moje imenom? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: Jeste, on te je spomenuo tvoje imenom. Kad je to čuo, suze radosti samo sliše na lice. Ubej radijallahu an kaže: Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem testirao mom poznavanju Kur'ana. On me upitao: Ubej, koji je najveličanstveniji ajet u cijelom Kur'anu? Ja rekao: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. On me opet upita istu stvar i ja mu odgovor isto kao i prije. Kad me upitaju po treći put, ja mu odgovor: najveličanstveniji ajet u Kur'anu je ajetul Kursi, 255. ajet sure Bekare. Moj odgovor ga je napravio puno sretnim. On mi reče: neka te Allah silni i blagoslovi kroz tvoje znanje. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio namaz te preskočio jedan ajet. Ubej radijallahu anhu ga je odmah ispravio:
Kad je završio namaz, poslanik s.a.v. upita, kome je ispravio? Ljud mu rekoše, Ubej. Poslanik s.a.v. onda reče, i mislio sam da bi to mogao biti on. Uprkos svojoj zauzetosti u pisanju Kur'ana i učenju islamske nauke, Ubej radijallahu anhu nije propustio ni jednu bitku ili pohod sa poslanikom s.a.v. 9. poglavlje. Poslanikovo zadovoljstvo. Prva priča. Ensarija ruši kuću do temelja. Jednom dok je prolazio kroz Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ugledalo novu kuću sa kupastim krovom. On upita sahabe koji su bili tada s njim, šta je ovo? Oni mu rekoše da je to nova kuća jednog ensarije, Medinjana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne reče ništa, nego produži dalje. Nekoliko dana poslije toga, taj ensarija koji je napravio tu kuću, dođe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nazove mu selam. Poslanik s.a.v. se okrenuo od njega, ne uzvratiš mu pozdrav. On ponovno nazva selam, ali poslanik s.a.v. i ovog puta ne reče ništa. Čovjek šokiran takvim prijemom zabrinut oda od njega i raspita se okolo razlogu poslanikove s.a.v. odbojnosti prema njemu. Kada su mu ljudi rekli da je poslanik s.a.v. pitao o njegovoj novoj kući, on smjesta shvati šta to znači. Odmah je otišao kući i srušio je do temelja. Kad je poslanik s.a.v. poslije nekog vremena ponovno prolazio kraj tog mjesta, upita. Šta se desilo sa onom kućom? Ashab mu rekoše da ju je vlasnik srušio zato što je mislio da je to razlog tvog nezadovoljstva s njim. Poslanik s.a.v. reče, svaka nova građevna je griješni tovar na leđe njenog vlasnika, osim ako je prijeko neophodna. Zar ovakav postupak ensarije nije dokaz njegove ljubavi i odanosti poslaniku s.a.v.? Poslanik s.a.v. je imao posebnu odbojnost prema trošenju novca na izgradnju građevina. Njegov vlastiti dom je bio sagrađen od hurmeni i palmi, a zidovi su bili od hasura kao u šatoru. Druga priča. Hureym Esadi napušta ono što poslanik s.a.v. ne voli. Suhejl bin Hanzlija, radijallahu anhu, je živio u Damasku, povučen od naroda i ovo svjetskih zbivanja. Većinom je bio zauzet namazom ili zikrom. Dok bi išao u džamiju, prolazio je pokraj Ebu Derdi, radijallahu anhu, koji je učio ljude oko sebe. Ebu Derda radijallahu anhu upita, o Suhejl, reci nam koju poučnu riječ, mi ćemo nešto naučiti, a ti nećeš ništa time izgubiti. Suhejl radijallahu anhu reče, jednom je poslanik s.a.v. spomenuo Hureyma Esada radijallahu anhu i rekao, on je dobar čovjek, osim što ima dvije navike, kosa mu je predugačka i dopušta da mu izar, odnosno donja odjeća ili hlače, prekriva članke na nogama. Kad je Hureym rahmetullah alejhi čuo za ovaj komentar, odmah je skratio kosu do ušiju i podrezao svoj izar do pola cjevanica. Treća priča. Ibn Omer radijallahu anhu objašnjava šerijat. Neko je upitao Ibn Omera radijallahu anhu. Allah ta'ala je rekao u Kur'anu namazu u miru i namazu u ratu, to jest opasnost, ali nije ništa rekao o namazu na putovanju. Ibn Omer radijallahu anhu odgovor, o moj sinku, Allah ta'ala je poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao svog vjesnika nama, kada smo bili bez ikakva znanja, mi moramo raditi ono što smo vidjeli njega da radi. Ovo nam objašnjava da nije neophodno da svaki i najmanji zakon mora biti jasno regulisan u Kur'anu. Postupci poslanika sallallahu alejhi ve sellem u različitim situacijama su u stvari Allahova regulacija i naredba u detalje, jer Allah ta'ala kaže u Kur'anu, reci, ako Allaha volite, mene slijedite, i vas će Allah onda voljeti i grijehe vam oprostiti. Allah prašta i samilostan je. Sura Al-Imran, 31. ajet. Kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Sura Al-Ahzab, 36. ajet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, objavljen mi je Kur'an i druge odredbe. Pazite se vremena koje će uskoro nastupiti, kada će ljudi sjedeći u svojim udobnim kaučima govoriti, držite se samo Kur'ana i njegovi odredbi. Takvo shvatanje Islama je osobina onih koji su u ljubavi sa ovim svijetom i njegovim dražima. Zbog toga oni ne vole sunnet poslanika s.a.v. jer smo vidjeli iz prijateljnih pogleda da je poslanik s.a.v. živio skromno u želji za ahiretskim, a ne ovozemaljskim blagodatima. U drugom hadisu poslanik s.a.v. kaže, svi moji sljedbenici će ući u džennet, osim onih koji me poreknu. A sahabi začuđeni upitaše, ko su ti koji će te poreći? Poslanik s.a.v. im reče,
Oni koji mene, moj sunnet, budu pratili su oni koji će ući u dženet, a oni koji budu odbijali da mene prati su u stvari oni koji me poriču. Neka onda dobro razmisli svi oni koji smijavaju i podcjenjivaju one koji danas prate poslanika sunnet i način življenja. Koga to oni kopiraju i prate u svom životu? Ko je njihov uzor ponašanja? Tito, Marx, Lenin, Mike Jackson ili neki drugi idol? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: čovjek će biti na ahiretu u društvu onoga koga je volio i pratio na ovom svijetu. Prema tome, vrlo je jasno da će svi oni koji su živjeli u zadnjih 14 stoljeća od objave Islama pa do sudnjeg dana završiti u džehennemu, osim onih koji su pratili ono što su Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredili. 10. poglavlje. Uloga žena u Islamu. Esma bint Jazid radijallahu anha je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla: o Allahov poslaniće, žene su me poslale da razgovaram s tobom u njihovo ime. Zaista si ti Allahov poslanik za ljude i žene podjednako. Mi većinu svog vremena provodimo između četiri zida, zauzete udovoljavanjem polnih želja naših muževa, rađanjem djece i obavljanjem kućnih poslova. Bez obzira na sve to, muškarci nas premašuju u dobrim djelima. Oni svaki dan idu u džamiju, klanjajući namaz sa džematom, posjećuju bolesne, prate dženaze, obavljaju hađ za hađom i povrh svega bore se na Allahovom putu. Kad oni odu na hađ ili borbu na Allahovom putu, mi se brinemo o njihovoj imovini, odgajamo im djecu i obavljamo druge poslove po kući. Zar mi nemamo udjela u njihovim nagrama za dobra djela koja čini? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obraćajući se ashabima oko sebe, reče: jeste li kad čuli ženu da je postala bolje pitanje od ovoga? Ashabi rekoše: o Allahu poslaniće, nismo nikad ni pomislili da žena može takvo pitanje postaviti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obraćajući se Esmi radijallahu anha, reče: slušaj me pažljivo i prenesi svojim sestrama da kada žena obavlja svoje dužnosti i traži muževo zadovoljstvo time, ona dobija nagradu za to kao što njen muž dobija za sva ostala dobra djela koja učini u svom životu. Esma radijallahu anha je otišla nazad vrlo zadovoljna njegovim odgovorom. Pokornost i udovoljavanje mužu, naravno u okvir šerijatskih odredbi, je izvor spasa za ženu ako je dovoljno mudra da to shvati. Ashabi su jednom rekli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: u drugim zemljama ljudi se klanjaju svojim vladarima, ti to zaslužuješ više nego oni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ne, da je dozvoljeno da se čovjek klanja ikome osim Allahu, ja bih naredio ženama da se klanjaju svojim muževima. On onda reče: tako mi onoga u čijoj ruci je moj život. Žena ne može zadovoljiti Allaha ako ne zadovolji svog muža, naravno u okvirima šerijatskog prava. Prenosi se u hadisu da se jednom kamila poklonila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi koji su to vidjeli rekoše: ako se ova kamila klanja tebi, zašto mi ne može da imamo tu čast? On im reče: nikad. Ako bi bilo dozvoljeno da se čovjek klanja ikonim ima Allaha, ja bi naredio ženama da se klanjaju svojim mužema. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovome rekao sljedeće: prvo, žena s kojom je njen muž zadovoljan u vrijeme njene smrti ući će pravo u džennet. Drugo, meleki proklinju ženu koja provede noć van muža i postelje dok je on njome nezadovoljan. Treće, namaz dvije osobe se ne drži dalje od njihovih glava na svom uzdizanju na nebo. Znači, namaz dvije osobe se ne drži dalje od njihovih glava na svom uzdizanju na nebo. Te dvije osobe su odbjegli rob i nepokorna žena. Dragi naše sestre i majke, sad nije vrijeme da shvatite svoju ulogu u Islamu i doprinesete svom i familijskom spasenju od džehennemske vatre.